U okviru projekta Edukacija potrošača o bezbjednosti hrane, srednjoškolcima regije Bijeljina prezentovana je brošura o aditivima koji se sve češće koriste u proizvodnji hrane. U udruženju Zvono kažu da većina potrošača zna svoja prava, pa zbog toga imaju i pritužbe na kvalitet prehrambenih proizvoda. Ljudi se žale da dobiju proizvode koji, da naiđu na proizvode kojima je skoro rok istekao, da ne vide dobro deklaraciju na kojoj piše šta sadrži ta hrana. Uglavnom, najviše se žale na, najviše je bilo neki primjedbi vezani za ove poljoprivredne proizvode, jer se tu izgleda jako puno koriste pesticidi ili još nekakvi dodaci koji se nekontrolisano koriste, pa ljudi vjerovatno imaju problema s tim. Da je hrana daleko slabije kvaliteta nego ranije, te da je ugrožena zdravstvena bezbjednost potrošača, potvrdio je Mile Pilipović, autor brošure o bezbjednosti hrane. Posebnu pažnju skrenuo je na aditiv aspartam 951 koji je izazvao veliku buru u javnosti. To je aditiv zaslađivač koji imate u mnogim proizvodima. On je bio zabranjen zato što se dokazalo njegovo štetno dejstvo. Međutim, naučnici i mnogi instituti radili su na toj analizi da li je štetan ili koristan i od 120 ekspertiza 70 je pokazalo da ti aditivi nisu štetni. Međutim, potrošači su došli do zaključka da sve ti ekspertize koji su rađene, da su finansirali proizvođači tih aditiva, odnosno toga aspartama, a on je jako, jako štetan. Pilipović kaže da se na lokalnom nivou ne može mnogo toga uraditi, ali zato potrošači mogu bojkotovati određene proizvode. Da izbjegavaju hranu gdje postoje ti aditivi, posebno vještačke boje. Ja sam vršio analizu čak i nekih lekova, pa i u lekovima imate vještačke boje i to sintetički boja. Znači da izbjegavaju proizvode koji imaju tamo te E od 100 do 120 do 180 i da izbjegavaju aspartame. Za srednjoškolce iz Bijeljine, Lopara i Ugljevika danas je organizovano i takmičenje o poznavanju zakona o zaštiti potrošača i oblasti koja se odnosi na ispravnost hrane.